Si è passato male. Tu hai che mi dici? No, giusto, senti. Mnogo, imamo skakade mi funta. Ukoliko teren naravno bude još vlažniji, nije baš u nekom idealnom stanju, bit će teže futbalerima, prije svega golmanima, ali da vidimo da li će neko šutirati prema golu Ljuljanovića sada, Kuča kasnije, Ražnatović lijevom i evo gola! Evo gola za 2-1, Milija Golubović, 42. minut. Četvrti korner na ovom susretu iskoristila je ekipa Rudara za 2-1. Tamo je skliznula lopta sa glave nekog iz, čini mi se, tabora OFK Titograda, a Golubović se sjajno snašao na drugoj stativi i pogodio za 2-1. Da vidimo još jednom, čini se da je Bakrač odigrao glavom. I Rokanović, ne, izvinjam se, i Golubović pogodio za 2-1. Sam je bio Golubović, nekome je pobjegao u ovoj akciji. I eto, kapiten dolazi do gola među najnižim fudbalerima na terenu. Međutim, pokazao se da zna da koristi i prostor i vrijeme na pravi način. Uskočio je u prazan prostor u pravom momentu i pogodio za prednost od 2-1 za ekipu Rudara. Eto, tri gola u prvom poluvremenu. Sada je šansa i 2-2 je na drugoj strani. Kakav meč u Pljevljima. 43. minut, Vojin Pavlović je strijelac. Kakva akcija. Ivanović je drugu asistenciju upisao na ovom susretu, a Vojin Pavlović drugi gol. Nevjerovatno šta se dešava u Pljevljima, rijetke su utakmice sa velikim brojem golova u crnogorskom fudbalskom šampionatu, ali evo, ta neka rijetka se dešava nama danas. Novović, sjajan centar, pogledajte kako je pratio Pavlović i sjajno pogodio, ništa tu nije mogao Adis Kuč, jednostavno ovdje je bio kao na strelištu i vrlo teška ta reakcija. Mora da bude refleksna i mora da bude jako blizu ta lopta da bi mogao golman da reaguje. Ovog puta Kuč to nije uspio da uradi. I eto, 2-2 u Pljevljima. Da ste pitali bilo koga danas ovdje na gradskom stadionu i bilo koga ko se razumije iole u crnogorski klubski fudbal, mislim da vam niko ne bi ponudio takav rezultat nakon prvih 45 minuta ove utakmice.